Iz Centralne banke Crne Gore navode da u kontinuitetu kontrolišu poslovanje banaka u Crnoj Gori, uključujući i CKB, ne navodeći kada su bile posljednje kontrole i kakav je bio njihov ishod. Ipak, uvjeravaju da je poslovanje ove banke stabilno, a likvidnost iznad zakonom propisanog minimuma. Centralna banka u skladu sa svojim ovlašćenjima i nadležnostima preduzima sve neophodne radnje i aktivnosti u cilju utvrđivanja propusta u organizaciji i funkcionisanju sistema internih kontrola CKB banke, koji je rezultirao navedenom zloupotrebom službenog položaja, kao i adekvatnosti postupanja banke u navedenom slučaju. CKB je u decembru 2020. godine završila integraciju sa Podgoričkom bankom i, kako je tada saopšteno, ostala je vodeća banka u zemlji sa najvećim kreditnim i depozitnim portfolijom kao i brojem klijenata. Objašnjavaju da su posljednju zloupotrebu zaposlenih uočili kroz vanrednu internu kontrolu poslovanja. Banka je započela i nastavlja da lično kontaktira sa svim klijentima kojima su ugroženi interesi. Kako smo ranije istakli, svaka utvrđena šteta pričinjena klijentima bit će u potpunosti nadoknađena. Naša banka raspolaže svim potrebnim resursima da prevaziđe trenutni izazov u poslovanju koji neće značajnije uticati na stabilnost poslovanja. Iz Centralne banke podsjećaju da je njena uloga da obezbijedi da sve poslovne banke u Crnoj Gori imaju dovoljno kapitala da mogu podnijeti incidente poput ovog, a da zaposleni u bankama u svakom trenutku moraju biti svjesni eventualne krivične odgovornosti. Navedena zloupotreba službenog položaja predstavlja izolovan slučaj koji ni na koji način ne može i ne treba da utiče na povjerenje klijenata u stabilnost i sigurnost poslovanja banaka, posebno imajući u vidu da sva potencijalna šteta pada na teret banke. Kako su zaposleni uspjeli da zaobiđu protokol i kako u jednom bankarskom sistemu može u dužem trajanju da se vrši pronevjera novca klijenata, a da to promakne internim i eksternim kontrolama, pitanje je za istražne organe. U Udruženju banaka Crne Gore danas navodno nisu bili u mogućnosti da odgovore na ovo pitanje.